Tu smo da olakšamo vaš posao, brzi, sigurni, pouzdani. Isporuka vaših pošiljaka na bilo koju adresu u Bosni i Hercegovini. Dok kažeš X, X Express brza pošta. Poštovani gledalci, želim vam dobro jutro. Dobrodošli u novo izdanje jutarnjeg programa Herceg televizije. Evo još neka 2-3 dana ostali su nam do kraja i jula mjeseca. A evo, nadam se da je mnogima od vas, kao što su meteorolozi najavljivali, prijelo ovo rashlađenje. Meteorolozi kažu ovoga jutra u našem gradu izmjereno 18 stepeni Celzijusa. Vlažnost vazduha 100%. Vazdušni pritisak mjeren je 972 milibara. Duvao je sjeverni vjetar brzinom do 1 metar u sekundi, a za protekla 24 časa u Trebinju je palo 88 litara kiše. U Bileći jutros 18 stepeni, u Bileći je palo 79 litara, u Nevesinju ovoga jutra baš lijepo i svježe, 15 stepeni isto kao i u Gacku, 48 litara kiše palo i u Nevesinju, u Gacku 31 litar, a na planinskom prevoju Čemerno već jesenja temperatura ugodnih 13 stepeni i 45 litara kiše za protekla 24 časa. A kada pomenusmo Nevesinje, ovoga jutra ćemo malo o Domu zdravlja u Nevesinju, kako je poslovanje ove ustanove, kakva je radna atmosfera, kako je zdravlje Nevesinjaca i pacijenata koji dolaze u ovu ustanovu, porazgovarat ćemo ovoga jutra sa zamjenikom direktora ove ustanove. Tako da ostanite uz jutarnji program, ali za početak vremenska prognoza. Danas pretežno oblačno vrijeme sa kišom i pljuskovima u većini područja. Jutarnje temperature od 13 do 19, na jugu do 23, a dnevne od 20 do 26, na jugu do 29. U utorak u Hercegovini sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. U Bosni pretežno oblačno uz postepeno razvedravanje tokom dana. Jutarnje temperature od 13 do 19, na jugu 23, a dnevne od 25 do 31, na jugu do 34. Biometeorološke prilike za danas su loše. Prolazak fronte iznad Bosne i Hercegovine kod osjetljivih osoba uzrokovaće jačanje tegoba vezanih za njihove bolesti, što će dodatno pogoršati visoke temperature u većem dijelu dana. Hroničnim bolesnicima savjetujemo suzdržavanje od jačih napora, a učesnicima u saobraćaju oprezniju vožnju, posebno u poslijepodnevnim časovima. Poželjno je izbjegavati duže zadržavanje na suncu i postupati u skladu sa preporukama savjetodavnih službi. Snabdjevanje našeg grada vodom ovoga jutra je uredno, kažu, iz vodovoda. Snabdjevanje električnom energijom također se odvija uredno. Iz vatrogasne službe ovoga jutra je saopšteno da su za protekla 24 časa imali čak 3 tehničke intervencije, i to ispumpavanje vode kod hale za tehnički pregled, podizanje šahtova usled začepljenja nakon oluje i velikih padavina i ispiranje puta nakon udesa u naselju Arslanagić most, gdje nije bilo povrijeđenih, na sreću. U ambulanti hitne medicinske pomoći obavljen je 41 pregled, a ljekari su imali 11 terenskih intervencija. U Trebinskom porodilištu nije bilo novorođenih beba, a magistralni regionalni putevi u istočnom dijelu Hercegovine ovog jutra su prohodni, saobraćaj se odvija bez varenih ograničenja. A kakvo je stanje na putevima u ostatku Republike Srpske, provjerit ćemo u izvještaju Automoto Saveza koji slijedi. U većem dijelu Republike Srpske vozi se po mjestimično vlažnim kolovozima i umjerenu frekvenciju vozila. U jutarnjim časovima u kotlinama i uz riječne tokove djelimično ima slabije magle, dok na dionicama koje prolaze kroz usjeke i pored kamenih kosina skrećemo pažnju na mogućnost sitnih odrona. Savjetujemo opreznu vožnju prilagođenu stanju i uslovima na putu.
Radovi su aktuelni na autoputu Gradiška Banja Luka te na dionicama magistralnih puteva Modriča 1, Modriča 2, Kotor Varoš Obodnik, Johovac Rudanka, Krupac Bogatići i Bileća Podosoje. U toku su deminerski radovi na lokalitetima deponija pijeska Vijuš i Donji Klakar 5, zbog čega dolazi do polučasovnih obustava saobraćaja na magistralnom putu Brod-Šamac u vremenskom intervalu od 8 do 16 časova. Na magistralnom putu Zenica-Nemila kroz tunel Vranduk 2 saobraća se neizmjenično jednom trakom. Zbog povremeno pojačane frekvencije vozila tokom dana na ovoj dionici dolazi do formiranja dužih kolona u oba smjera. Na obilaznici kroz naselje Tetovo zabranjen je saobraćaj za teretna vozila čija ukupna masa prelazi 7,5 tona. Zbog izvođenja sanacionih radova obustavljen je saobraćaj na regionalnom putu Tromeđa-Zvirovići. Na graničnim prelazima jutros zadržavanja nisu duža od 30 minuta. Iz sigurnosnih razloga zabranjen je saobraćaj za teretna vozila i autobuse na graničnom prelazu Brčko Gunja. Ovog jutra iz informativnog centra Automoto Saveza Republike Srpske javila se Olga Borjanović. Današnje večernje novosti na naslovnoj strani ističu sljedeće. Formiranje zajedničkih institucija Bosne i Hercegovine tek na jesen. Bakir žrtvuje sve zbog fotelje u SDA. Poslije usvojenih propisa, mnogi građani Srbije moći će da odahnu. Porodilje će zakon štititi od izvršitelja. Izveštaj o bombardovanju 1999. godine NATO laže, sručio 20 puta više uranijuma. Izručili na Srbiju ne 31.000, već 750.000 granata sa 300 tona otrova. Poslanik Božidar Delić svoju analizu dostavio Skupštini. Traktorista uhapšen nakon udesa, dva najbolja druga zajedno u grob, pišu danas večernje novosti. Glas Srpske na naslovnoj strani donosi izvještaj u pripremi, kažu, inicijativa za promjenu ustavnog zakona o simbolima. Srpska vraća grb umjesto amblema. Sve opcije otvorene, pa i grb Nemanjića. Bukti pisani rat vodećih političkih partija u Federaciji Bosne i Hercegovine, iscurila hemija između SDA i HDZ-a BiH. Borba za život i na život i smrt sa razjarenom životinjom, mještanin preživio napad medvjeda. Izveštaj šefa misije za istrage Emona Smitha otkriva detalje stravičnih zločina na Kosmetu. Srbe žive hvatali zbog trgovine organima. Grobovi bili unaprijed iskopani. Program IT prekvalifikacije nada u bolje sutra polaznicima iz Srpske. Zvanje IT stručnjaka povećava šansu za posao. Ovo me čitajte u današnjem glasu Srpske na strani broj 6. Nezavisne novine danas pišu kako jača antivakcinalni lobi. Roditelji sve kasnije dovode mališane na MRP vakcinu. Prvi put vakcinišu djecu u 3. godini. Borac protiv Zvijezde 09 došao do prve ovosezonske pobjede u BHT Premier Ligi Bosne i Hercegovine. Igraćemo i bolje i lepršavije. Upozorenje, u jeku godišnjih odmora i povećanog broja saobraćajki, nadležni apeluju na vozače. Na put krenite odmorni, zdravi i bez stresa. Strana ministarstva spoljnih poslova i ove godine upozorila svoje građane na terorizam i mine, države dijele savjete, a turisti hrle u Bosnu i Hercegovinu. Proizvođači pišu nezavisne, se sve češće regionalno udružuju, ali bez većih efekata. Nedostatak povjerenja koči razvoj klastera. I još jedan članak na naslovnoj strani današnjih nezavisnih, promjena na čelu Velike Britanije može uticati i na naš region. Da li će Johnson smanjiti britanski uticaj u Bosni i Hercegovini? Ovo mi čitajte na strani broj 4 današnjih nezavisnih. Eto, to je bio pregled naslovnih strana dnevne štampe. Obavještenje
iz gradske uprave o promjeni režima saobraćaja. Kažu, obavještavamo javnost da će od ponedjeljka doći do promjene režima saobraćaja u pojedinim dijelovima grada. Detaljnije informacije sa tačnim ulicama u kojima će režim saobraćaja biti izmijenjen možete pronaći na njihovoj internet adresi trebinje.rs.ba. Nastavljamo sa jutarnjim, ostanite sa nama. Ljetnji spektakl u najavi. Veliki koncert jedne od najvećih muzičkih zvijezda Saše Matića održat će se 6. avgusta u Gradu Sunca. Ulaznice su puštene u prodaju, a cijena karte u predprodaji iznosi 8 konvertibilnih maraka. Mjesto u VIP zoni možete rezervisati pozivom na broj 065 482 251. Požurite, jer je broj VIP mjesta ograničen. Tu smo da olakšamo vaš posao, brzi, sigurni, pouzdani. Isporuka vaših pošiljaka na bilo koju adresu u Bosni i Hercegovini. Dok kažeš X, X Express brza pošta. Želiš novi mobilni telefon, tablet ili televizor? Izaberi jedan od paketa i dobijaš uređaj za samo 1 KM. Za više informacije pozovi 070 310 310. Vaš LT Kabel. U susret novoj poljoprivrednoj sezoni izdvajamo provjereni sertifikovan sjemenski materijal krompira i luka, sve vrste đubriva specijalno prilagođena zemljištima Hercegovine, provjeren sadni materijal. Distributeri smo hemijskih sredstava vodećih kuća, sastavljamo programe zaštite i ishrane biljaka u cilju što boljih i kvalitetnih prinosa. Posjetite nas u poljoprivrednoj apoteci Agroplod u Mokrim Dolovima ili pozovite na broj 065 390 190. Osam je časova, 48 minuta. Evo, kao što sam rekla u najavi, ovoga jutra ćemo razgovarati o Domu zdravlja u Nevesinju. Sa nama ovoga jutra Milosav Uljarević, zamjenik direktora Doma zdravlja. Dobro jutro i hvala vam lijepo prije svega što ste došli iz Nevesinja i hvala vam što govorite za emisiju Dobro jutro Hercegovina. Dobro jutro i vama i hvala vam na pozivu i veliki pozdrav za sve gledaoce Herceg televizije i za naše Hercegovce. Gospodine Uljarević, evo da kažemo, nedavno je ministar zdravlja boravio, tačnije prošle sedmice, boravio u Nevesinju na jednom onako širokom kolegiju, kako sam ja to razumjela, više bio nego sastanak, sa svim direktorima domova zdravlja. Da nam vi kažete da li ste vi prisustvovali, pretpostavljam da jeste bili na tom sastanku, šta je bila tema razgovora i koji su bili neki osnovni ovako zaključci koji su izvedeni na kraju? Da, ministar je bio u posjeti, Nevesinje je izabrao kao domaćin tog sastanka. Moram pohvaliti i ministra i njegove saradnike iz ministarstva. Izvrsno su zamislili tu ideju, ideju radnog sastanka, čak jednog kolegijuma, da se može iznijeti problematika na malom mjestu svih domova zdravlja u Hercegovini i pokazalo se kroz taj radni sastanak da je izuzetna ideja jer su nam se onako poklapale problematike kako domu zdravlja Trebinje, Nevesinje, Bileća, Ljubinje, Berković, Gacko. Imali smo mnogo zajedničkih problema koji i kroz sastanak nismo morali svi ponavljati svoj problem, nego samo su se nadovezivali i onako sumirali. I svoje perspektive rekli. I svoje perspektive, tako je, i izvukli zaključke na kraju sastanka šta je ono goruće na što se mora obratiti pažnja i šta je goruće i gdje prvo treba intervenisati. Po tim podrazumijevam stvarno kolege u Ljubinju su u velikom problemu i čak smo svi se solidarisali na sastanku da ministar onako zasuče rukave i da to bude Ljubinje prvo kome će se pomoći da izađe iz te neke situacije koje su malo u težoj situaciji se našli. U pitanju je funkcionisanje i opstanak tog doma zdravlja. Od strane samog Ljubinja u ministarstvu nema dileme da li će ostati ili neće dom zdravlja, ostat će sigurno, ali oni su stvarno u problemu u smislu funkcionisanja u
u ovom obimu zdravstvene zaštite kako sada se treba pružiti stanovništvu. Ja znam da su oni imali problem sa, prije svega sa hitnom pomoći jer je jako veliki razuđen teren gdje oni trebaju stići, a imaju jako mali broj zaposlenih zapravo i ljudi na raspolaganju. Pretpostavljam da je slično i sa Nevesinjem. Koji su to neki osnovni, evo gorući problemi, kako vi malo pre rekli ste, koje ste vi istakli u Nevesinju? Uvažavajući kolege koji možda imaju veće probleme nego mi u Domu zdravlja Nevesinje, mi nismo se puno bazirali na našu problematiku. Iznijeli smo jedan problem koji nam je trenutno gorući, to je pacijenti koji su na dijalizi. Imamo jedan, ajde reću, znatan broj pacijenata koje tri puta sedmično dovozimo u Trebinje na dijalizne tretmane. Uvažavajući te ljude koji su stvarno u zdravstvenim problemima i njihove, to su socijalno zdravstveni problemi kad uđete u tu fazu bolesti, zamolili smo ministra za pomoć da im pružimo što bolju uslugu pri transportu, pri prijevozu, povratku u Nevesinje. Da možda bude neki sanitet samo za njih ili tako nešto slično. Obezbijedili smo, evo mogu spomenuti, i ujedno se i zahvaliti našem sunarodniku Novu Radoviću, čovjeku iz Nevesinja koji živi i radi u Njemačkoj, koji nam je kroz jedan projekat nevladine organizacije jedne iz Njemačke, mi smo aplicirali taj projekat i ti ljudi su nam na čelu sa gospodinom Novom Radovićem pomogli i dobili smo automobil, odnosno kombi za prevoz tih pacijenata, ali sad imamo jednog pacijenta koji je amputirac i sada treba dograditi to vozilo da bi se ta ortopedska pomagala mogla da se najlakši, najugodniji način sprovedu u djelo pri ulasku, izlasku i tako. I to je bio naš jedini zahtjev, ta mala pomoć u sklopu toga, a za sve ostalo smo se solidarisali sa kolegama iz drugih domova zdravlja. E šta su rekli drugi domovi zdravlja? Šta su rekli iz Berkovića? Koji je to recimo njihov osnovni problem? Znamo otprilike i za probleme mi ovdje u Trebinju, doma zdravlja u Trebinju, ali evo da nam kažete vi šta su rekli kolege iz Berkovića ili Bileće, šta je to neki njihov osnovni problem? Pa, trenutno je osnovni problem, kako sam shvatio sve kolege, finansijske prirode. Mahom svi su u jednom dugu finansijskom, prema fondu, prema poreskoj, prema dobavljačima i ušli su polako u reprograme tog duga i sve se svodi uglavnom na probleme finansijske prirode. Izuzev, opet kažem, Ljubinje Berković možda je malo i u kadrovskom smislu i trebamo svi... To je ono svi... što sam htjela da pitam, imamo li dovoljno ljekara po tim nekim rubnim manjim opštinama? Pa evo sada je došla je situacija da nema, da nedostaje, a u drugim mjestima kao što je Trebinje, Nevesinje, Foča imamo i više nego što treba. U tom smislu isto njima treba pomoći, ali sve ostalo se svelo na te probleme finansijske prirode gdje jednostavno standardi koji su sada u zakonu definisani, teško je sprovesti na terenu djelo. Ako je standard 50.000 stanovnika na jednu službu, a vi imate 11.000, ne možemo imati petinu doktora, petinu medicinskog tehničara. Znači ili je jedan ili nije. Tu smo mi možda u Nevesinju malo u prednosti s obzirom na dobru saradnju i sad bi posebno to istakao sa Nevesinskom bolnicom i doktorom Milivojevićem na čelu koji izvrsno vodi tu ustanovu. Dom zdravlja Nevesinje i bolnica se u mnogo službi preklapaju, pomažemo se između sebe, dopunjujemo, mi jedan dio posla uradimo za bolnicu, bolnica za nas i tako te neke, da kažem, troškove koji bi imali, sigurno bi bili duplo, ako ne i tri puta veći, svedemo ih na minimum u saradnji jedni sa drugim. Sa bolnicom Nevesinje. I šta ste rekli, otprilike, da li vaš predlog i prema ministru bio da se malo promijeni, možda da se uvidu neke dodatne odluke ili izmjene, dopune zakona, da se malo promijeni za manja mjesta, za recimo razruđenija mjesta, da se ipak malo u zakonske te okvire uvedu i ti domovi zdravlja, kako vi rekao ste, da ne bude sve onako važno, da ne bude ista pravila za Banja Luku i za Ljubinje, jer definitivno situacija nije ista. Upravo smo to mi
ako možemo sebi dati za pravo učesnik sastanka iz ove naše male regije, to smo i sugerisali, da svaka opština, svako mjesto sa malim brojem stanovnika neće moći imati iste standarde da naplati svoje usluge od Fonda zdravstva Republike Srpske kao velika mjesta koja imaju mnogo, mnogo više stanovnika. Ja često spomenem Bijeljinu koja nema, mislim, uz dužno poštovanje, nema problema u smislu finansiranja. Doma zdravlja je stalno ima trend povećanja broja stanovnika, ima veliki broj stanovnika. Da se moraju, možda, to je naša sugestija i predlog upravo taj bio, da neki drugačiji standardi se uvedu za male, pogotovo rubne opštine i opštine koje su bitne iz strateških razloga, a gledajući globalno, a imaju mali broj, nema mnogo pacijenata. I opet ponavljam, ne možemo po ovim standardima mi obezbijediti pola doktora, pola sestre, drugog pola tehničara, ako je standard duplo veći, za duplo veći broj osiguranika. A koliko ljekara imate i šta kažu, kakva je ovako radna atmosfera u domu zdravlja Nevesinje, evo da i to pomenemo? Pa evo, mogu vam onako sa zadovoljstvom to prenijeti, izuzetna atmosfera u domu zdravlja Nevesinje, počevši od našeg njege koji vas tu dočeka ispred doma zdravlja, kad dođete, preko vozača, do službi od porodične medicine, laboratorije, rengen dijagnostike, do uprave, nekako smo svi kao jedno. Ne razdvajamo se ni doktori od administracije, od tehničara, od vozača, od pomoćnog osoblja. Stvarno je radna atmosfera. Nekako to mogu evo da se pohvalim. Atmosfera je, odnose se svi kao da je svoja kuća. Maksimalna racionalizacija, odnos prema stvarima i prema društvenoj toj svojini je kao prema svojoj privatnoj imovini. Svi rade svoj posao i jednostavno nekako to se vidi i kad se sve to sumira nekako dođu rezultati. Tamo gdje nam iskrsne problem, analiziramo svakih nekih 3 mjeseca situaciju poslovanja i automatski reagujemo i bez ikakvih sujete, ljutnje, svaki sa svakim zaposlenim se priča gdje smo pogriješili i da narednom tromjesečnom izvještaju, kad analizu mi iz uprave napravimo, da se to otkloni, da ne bi dolazilo u slične probleme. Upravo je to, recimo, evo primjer jedan, Fond je malo pooštrio bio. Propisivanje lijekova, pretpostavljam. Jeste. I za te administrativne procedure, kako za ljekare, tako za nas u administraciji. I ja sam stavio do znanja kroz kazne, da sa tim nema šale. I jednostavno, imali smo i više sati i sate radnih sastanaka, da stavimo do znanja svakom zaposlenom, da jednostavno to bacamo svoj zarađeni novac koji treba da uložimo u liječenje stanovništva i u našu ustanovu, a ako budemo shvatili neozbiljno to, da sve ćemo to vratiti, bit ćemo kažnjeni i kroz kazne ćemo platiti. I to smo ozbiljno shvatili, evo mogu da se pohvalim da 2018. i 2019. nemamo ni jednu kaznu, ni jedan prijestup, što hoću reći. A nemate ni dugovanja. E sad, s obzirom da nekako u ovo posljednje vrijeme ispade da kao da je naprosto logično da... Iako je prosto nevjerovatno da državna ustanova ima dugovanja, kakva vi malo pripomenuste, da evo ispade da ste neki rijedak primjerak po tom pitanju. Da. Kako ste uspjeli da nemate dugovanja? Mislim, to je malo sad pitanje onako, jeste malo čudno, s obzirom da ste državna ustanova, zdravstvena ustanova, ali evo moramo. Pa jeste u ovo svo vrijeme i trenutno globalno kako zdravstvo se bori sa prihodima i rashodima i tom nekom balansu finansijskom, jeste čudno, i ali mislim da imam kroz dvije stvari odgovor na vaše pitanje. Prvo je što racionalnost u zapošljavanju, i to je nekako oduvijek u domu zdravlja Nevesinje bilo, bilo koja vlast da je bila na državnom, na lokalnom nivou, nekako su ljekari i rukovodstvo doma zdravlja je imalo mjeru u tom nekom čitavom, da kažem. Uvijek je dobro da se neko zaposli, da neko donese svoju platu kući, ali racionalnost je ta bila tamo gdje treba. Znači, šta je s stigmatizacijom stvarno zahtjeva, tako se nastupalo. Druga stvar, mislim, bitna je spomenuti, a i nismo i na sastanku spomenuli, u jedno vrijeme nekad
2005. možda do 2012. Bile su malo bolje norme u zdravstvu i više novca su dobijale zdravstvene ustanove nego danas. Recimo Nevesinje, Dom zdravlja Nevesinje je sva ta novac koji je tada imao na raspolaganju nije shodno prihodima pravio rashode, nego je ušteđen. Dosta se štedilo i onda sada kad je došlo vrijeme da se nekad mora neki minus napraviti, taj se minus zaklapao iz tije uštede koja je tada napravljena. I kad se pojavi, opet sad treća stvar da zaključim, recimo analiza 16-17. godine, pojavili su se neki minusi u poslovanju, ali se odmah 18. reagovalo da se to zatvori, da se ne bi dalje išlo i reagovalo se kroz niz mjera, sada da vam sve ne spominjem, niz mjera u poslovanju, u funkcionisanju, ali ponavljam, ne na uštrb zdravstvene usluge, nego za neke druge stvari i reagovalo se i ide se dalje na nekom kontinuitetu. To je dakle, to što vi pomenuste, dakle, to je kontinuitet onako praćenja stanja poslovanja, ono što se knjiški onako kaže, da uvijek reagujete onako kako na same usluge, tako i ovamo na ovaj financijski dio, dakle, da ne nedostaje da se raspodijeli onako. Tako je. Domaćinsko upravljanje, što bi se rekla tako u narodu. A evo, isto to se moram pohvaliti stvarno, da nema ni jedan lijek koji je propisan zakonom, u Domu zdravlja Nevesinje svaki lijek koji je trenutno Fond zdravstva Republike Srpske zakon obavezao da zdravstvene ustanove moraju imati, svaki lijek imamo od prvog do posljednjeg na raspolaganju, na usluzi pacijentima u primarnoj zdravstvenoj zaštiti. E sad moram da vas pitam, s obzirom da u Nevesinju bude itekako jaka zima, dakle sjećate se vjerojatno i vi 2012. godine, kako stižete, recimo kad su jaki snjegovi, do svih tih baka, djedova, ne znam, do svih ruralnih područja, onih okolnih mjesta, šta kaže hitna služba? Pa to oni najbolje znaju, ti ljudi. Kao što vam je poznato, Nevesinje je najveća po površini opština i najrazuđenija. Budu tu objektivni problemi, ali isto kažem, i tada nekako ta sinhronizacija sa lokalnom zajednicom u masi slučajeva ide grna ispred, auto koje razvrće snijeg, koji je poslala da li civilna zaštita ili neko opština ili čak naše lokalno preduzeće Nevesinje putevi izađu u susret kada je neko pozove od stanovništva, ako već nije se po nekom tom redoslijedu stiglo da se dođe do tog sela. I bukvalno odmah se ide, kako je takav slučaj, čisti se put od snijega i iza ide hitna služba. I to znaju najbolje ljudi koji tamo rade, koji su prošli već godine i godine, i to je jedan sposoban tim ekipa jedna u hitnoj službi. Aj, pretpostavljam da možda imaju podatke onako o svom pacijentima. Pretpostavljam, pošto je to malo. To su one prednosti malih mjesta, ali tako? Jeste. Ljekari, međutim, mladi ljekari nekako čini mi se izbjegavaju, gospodine Uljarevići, da dolaze u mala mjesta. Evo, šta im vi imate reći? Jeste. Ne znam otkad je taj trend i da li uvijek bio. Primijeti se to. Ali ja mislim za sreću i neki normalan život ko nađe sebe, da nije bitno da li živiš u velikom ili malom mjestu, bitno je da pronađeš sebe, imaš plan i cilj u životu i da svak može sasvim pristojno da živi u malom mjestu, što stvarno sam na dosta slučajeva i uvjerio se poznajući mlade ljude, mlade ljekare. Ja nekad kad sa kolegama raspravljam o tome da li ići, ne ići, zašto idu neko, pogotovo za ljekare. Ja mislim da nijedna zemlja na svijetu, pogotovo, ajde, trend je Evropa, sada Njemačka i Austrija i Švajcarska, da nijedna toliko ne uloži u obrazovanje, da je obrazovanje potpuno besplatno od, da kažemo, tog srednjeg obrazovanja do fakulteta, pa kasnije specijalizacije, koliko je, da kažem, ulaže Srbija i evo, Republika Srpska. I onda naravno da će svak tražiti takvog, što ne bi Slovenija ili Njemačka uzela gotovog specijalistu kad je neko 10 godina uložio mnogo u njega, mnogo u njegovo iskustvo, edukaciju, izgradio ga kao čovjeka, kao stručnjaka, neko uzeo, neću reći da se pogrešno izrazim, gotov proizvod jednog savršenog ljekara. Naravno da je svugdje dobro došao, ali mislim da nije u najmanju ruku
fair da se tako ophodimo i prema našem sistemu i trebali bismo možda zaštititi svoju onako intelektualnu svojinu Republike upravo. Srpske pod tim nekim nazivom. Za kraj našeg razgovora da kažemo, nedostaje li vam nekih medicinske opreme, nekih aparata, evo kakva je snabdjevenost i koji je neki osnovni, evo možda, dobro sad je polovina godine, više od polovine godine, ali šta je ono što imate još da uradite do kraja ove godine? Da li ste ispunili onako neki svoj plan? Pa što se tiče ove godine, mi smo otprilike već plan ispunili. Čekamo, ono što nam je sigurno slijedi je to uvođenje na trezorski sistem poslovanja, s obzirom da smo finansijski čisti, vjerovatno ćemo mi biti prvi, prva grupa, kao pilot projekat, jeste da. Pilot projekat, ćemo sa prvom grupom ući u trezorski, to nas čeka, pa nas malo će biti sigurno tu pripreme, konsultacija, lokalna zajednica, dom zdravlja, ministarstvo, fond, taj četverougao će se napraviti jer ćemo morati sinkronizovano da djelujemo. Što se tiče ostalog, negdje malo ovako taktički vrebamo neko sanitetsko vozilo, nekad smo sa predsjednicom Republike pričali o tome, s obzirom opet na udaljenost Banja Luke, mnogo prijevoza, razuđenost opštine, da stvarno ta auta trošimo, ali da, nije to ni podmoranje ovu godinu, da li sljedeću ili ali tako nekako gledamo priliku svoju ako mognemo. A što se tiče ostalog, smo mi dosta toga već uradili. Aplicirali smo jedan projekat, aplicirali smo na zahtjev na projekat, čini mi se da je to švajcarska vlada, za rengen kabinet. Izvinjavam se, to je japanska vlada. Za rengen kabinet našli smo neku tu vezu jer smo dobili taj rengen kabinet nekad prije od japanske vlade, pa smo onako simpatično poslali slike sa njihovim logom koji stvarno jesu na tim aparatima, da smo ih dobili i koristimo evo od rata pa ovamo taj rengen kabinet, pa tu gledamo priliku da se malo modernizuje taj naš kabinet. Još jednom mnogo vam hvala i evo nadam se da se vidimo ponovo u jutarnjem programu. Hvala i vama na pozivu i vidimo se ako Bog da. Gost Dobro jutro Hercegovino bio je Miroslav Uljarević, zamjenik direktora Doma zdravlja Nevesinje. Ostanite uz jutarnji program, nastavljamo sa našim sadržajima. Horoskop za ponedjeljak, 29. jul. Ovan, nalazite nove saradnike, konflikt sa partnerom, glavobolja. Bik, sistematično sprovodite planove, skladan emotivni život. Blizanci, imate originalne ideje, prepuštate se trenutnom zadovoljstvu, u dobroj ste kondiciji. Rak, tražite dokaz o pouzdanosti novog posla, ne nalazite dovoljno vremena za najdraže. Nervoza. Lav, uspešno rešavate komplikovan problem. Prijatno veče u društvu prijatelja. Devica, marljivo završavate poslove. Vaša posesivnost opterećuje partnera. Obogatite ishranu vitaminima. Vaga, uspešno realizujete sve ciljeve. Iskrenim razgovorom stimulišete vezu. Škorpija, prihvatate kompromis. Tražite više pažnje. Više spavajte. Strelac, dobra koncentracija. Insistirate na intelektualnoj bliskosti.
Jarac. Očekujete pomoć. Posvećeni ste ličnim potrebama. Sklonost nervozi. Vodolija. Planirate putovanje. Lep provod u velikom društvu. Odmarajte se više. Ribe. Proučavate rad vaših kolega. Poslušajte svoju intuiciju. Prenapeti ste. Pitanje razgraničenja između Bosne i Hercegovine i Srbije ne pomjera se s mrtve tačke, a krupni infrastrukturni projekti ispaštaju. Već 9 godina komisije se nisu sastale, piše Glas. Dužina još neusvrđene granice iznosi 353 km, a postoje 4 problematične tačke. Hidrocentrale Bajna Bašta i Zvornik, 10 km pruge Beograd-Bar koja prolazi kroz Bosnu i Hercegovinu i opštine Priboj i Rudo. Na korak do rješenja došla se 2017. godine kada je Srbija ponudila svoju varijantu sporazuma, kaže srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik. Predsjednik Republičke organizacije porodice zarobljenih i poginulih boraca i nestalih civila Nedeljko Mitrović smatra da treba preduzeti mjere da obilježavanje 24 godine od oslobođenja Bosanskog Rahova, Glamoča i Drvara na inicijativu HDZ-a Bosne i Hercegovine bude spriječeno, jer je to uvreda srpskih žrtava. Apsurdno je da Hrvati mogu da razmišljaju o bilo kakvim oslobađanjima na vjekovnim srpskim ognjištima, a poznato je da su i za vrijeme Drugog svjetskog rata činili zločine nad Srbima na tom području, rekao je Mitrović Crni. U Čapljini je juče osveštana obnovljena saborna crkva Hristovog Vaznesenja. Obnovljeni hram osveštali su episkop Zahumsko-Hercegovački Dimitrije i Dizeldorfski i cijele Njemačke Grigorije, koji su potom služili svetu arhijerejsku liturgiju uz sasluženje sveštenstva. Vladika Dimitrije podsjetio je da je obnova počela u vrijeme dok je nadležni bio episkop Grigorije, te da je hram proizvod međusobne ljubavi i ljubavi prema Bogu. Svjedoci zločina trgovine organima koje su istražitelji UMNIK-a obilježavali brojevima da bi ih zaštitili, naveli su imena pripadnika terorističke OVK, pod čijom komandom su kidnapovani Srbi sa Kosova i Metohije, prebacivani u Albaniju, te kako su ubijeni i sahranjivani u već iskopane grobnice. Srna je u posjedu povjerljive prepiske šefa misije za istrage zločina iza Skoplja i Prištine Emona Smita sa šefom misije za istrage Patrikom Lopezom Teresom, u kojoj Smit na Teresov zahtjev dostavlja izvještaj o ishodu razgovora koji je imao sa šefom UMNIK-ovog odjeljenja za pravdu Polom Kofijem u vezi sa zločinima na Kosovu i Metohiji sa posebnim osvrtom na Žutu kuću. Trebinje je juče popodne zahvatilo nevrijeme praćeno jakom kišom i grmljavinom, a udari vjetra dostizali su snagu do 91 km na čas. Rečeno je Srni u Trebinskoj meteorološkoj stanici. Dežurni u meteorološkoj stanici rekao je da je za gotovo 1 čas u Trebinju palo 56 litara kiše po metru kvadratnom. Zbog velike količine oborina na ulicama intervenisali su i vatrogasci. Pogledat ćemo i još jedan blok reklama. Paket po mjeri, uređaj po želji. Poveži internet, televiziju i telefoniju i izaberi dodatni uređaj po još povoljnijim cijenama. Vaš Elta Kabel. Najnovija tehnologija posljednje generacije u proizvodnom pogonu Dineco DOO Trebinje. Proizvodnja namještaja po mjeri. Zaokruženi tehničko-tehnološki proces koji višestruko povećava kako performanse gotovog proizvoda, tako i efikasnost samog proizvodnog procesa. Moderno i kvalitetno, Dineco. Zbog povećanja obima posla, Dineco DOO zapošljava CNC operatere, 2 izvršioca. Sve informacije na broj telefona 059-261-060. We'll be right back.
Ljetni spektakl u najavi. Veliki koncert jedne od najvećih muzičkih zvijezda Saše Matića održat će se 6. avgusta u gradu Sunca. Ulaznice su puštene u prodaju, a cijena karte u predprodaji iznosi 8 konvertibilnih maraka. Mjesto u VIP zoni možete rezervisati pozivom na broj 065 482 251. Požurite, jer je broj VIP mjesta ograničen. Pepin Smit iz Holandije pobjednik je drugog međunarodnog plivačkog maratona koji je juče održan na Bilećkom jezeru, a Marija Stanić iz Novog Sada bila je prva u ženskoj konkurenciji. Smit je rekao da je bila prva otvorena trka na vodi i da je svaki put pokušavao da brže pliva, te da je poslije 2,5 kruga ostvario značajnu prednost i pobjedio. Drugo mjesto zauzeo je Tamaš Farkaš iz Bačke Topole, prošlogodišnji pobjednik maratona. On je istakao da je zbog vjetra i velikih talasa trka za njega bila jako zahtjevna. Sviđa mi se ovdje, ljudi su ljubazni, jezero je lijepo, čista je voda, nadam se da ću se vratiti sljedeće godine, kaže Farkaš. Ko organizator drugog plivačkog međunarodnog maratona, Zavičajni klub Osvit iz Bileće, kažu da je maraton okupio oko 100 takmičara iz 7 zemalja. Menadžer opštine Bileće istakao je značaj ove manifestacije zbog promocije opštine i Bilećkog jezera, koje, kako je naglasio, specifično jer ima čistu i toplu vodu te raspolaže bogatim ribljim fondom. U toku maratona održana je dječja trka na 50 metara, kao i trke zadovoljstva na 300, 500, 1000 i 1500 metara. Ovim informacijama završavamo još jedno druženje u okviru jutarnjeg programa Dobro jutro Hercegovina. Budite i sutra sa nama. Do gledanja.